Za sve projekte po osnovu sredstava vodnih naknada uslijedit će procedura javnih nabavki, što znači da je nemoguće utrošiti sredstva u tekućoj godini. Stoga je iz Gradske uprave Zenica u više navrata traženo da se pojednostavi ukupna procedura. Kako bi se opredijeljena sredstva trošila u tekućoj godine. Podpisivanje sporazuma 15.10. na projekte za koje je potrebno provest proceduru javnih nabavki, a istovremeno znači jedna alineja u tom sporazumu koja doslovno kaže obavezuje se grad da dinamiku izvršavanja preuzetih aktivnosti planira tako da se ugovor o prenosu zaključi blagovremeno odnosno u tekućoj godine. Znači za ove sve projekte potrebno je provesti proceduru javne nabavke koja minimalno traje dva mjeseca otvoreni postupak te ukoliko nema žalbi, znači zaključuju se ugovore. Da li je to moguće? Znači sad, do kraja tekuće godine, to je veliki upitnik. Najveći iznos 280.000 maraka predviđen je za regulaciju potoka Baretnjak u Topčić polju, potom 245.000 maraka za regulaciju ciganskog potoka u naselju Perinhan, te 200.000 maraka za razvodnu mrežu vodovoda u naselju Briznik. Za projekat regulacija ciganskog potoka u naselju Stranjani predviđeno je 170.000 maraka, a za izgradnju kanalizacije u ovom naselju dodatni 100.000 maraka. Rekonstrukcija vodovoda Vukotići vrijedna je 130.000, a projekat fekalne kanalizacije u mjesnoj zajednici Perinhan vrijedan je 110.000 maraka. Za regulaciju mutničkog potoka planirano je 150.000, a za regulaciju Dobriljenskog potoka 140.000 maraka. Za Zenica Info Šerif Babić.